Pozdrav ljudi, Pozdrav. Evo, za početak da se malo predstavimo, ja sam Marin Cvetko, redatelj, scenarist i producent ove serije, ne nužno tim redom. A ja sam Rastislav Anton, već me mnogi od vas poznaju. Ja sam glavni pisac priče i scenarist i pomoćnik našeg producenta i tako dalje. I također naš stručnjak za praslavenski, mislim. Pa jedan od stručnjaka za praslavenski. Drugog isto neki od vas možda već znaju. Mikitko sin Aleksejev, poznati ruski youtuber. Stavit ćemo sve dolje u opis ove poveznice na kanale, tako da možete pogledati i naš i njegov. A možemo prvo reći što je danas bilo, zašto smo krenuli? Danas smo bili na intervju, to je bio prvi intervju, bit će prvi članak zapravo serije. Mi smo dali neke informacije, tako da i to ćemo kasnije objaviti. Obavezno nas pratite da vidite gdje će to biti objavljeno. A sada vama konkretno možemo reći neke stvari, tipa otkud ideja. Neke stvari smo već zapisali tamo gore u objavi i dolje ispod videa. Da. A osim toga, što još možemo podijeliti, znači vidimo. Pa možemo recimo reći neke stvari kako smo došli uopće. Pa da, najbolje zapravo prvo da reći kako smo došli na ideju. Trebamo to zahvaliti glumcu da ga možemo spomenuti kojeg možemo. Feđi Zahiroviću, koji je glumio u mojem filmu 3, prvom ozbiljnom kratkometražnom filmu. I možda neki poznate njegovog dedu. Da, njegovog dedu ili Ivezića, koji je glumio u mnogim hrvatskim filmovima, Smogovcima, Maršalu, ima ih. Ima, pa cijela jugoslavenska produkcija još da. Ilija Ivezić. Da. Mi smo trenutno u Berlinu. Da, idemo iz festivala, da. Prvo smo s kancelarom. Sad je Šulc. Šulc sam dogovarali nešto. Tako da, bit će tu svega. Dobro. Da, i uglavnom Feđa je povodom gledanja Antonovog videa nadahnut tim predložio, pa zašto ne bi snimali neku seriju o Slovenima. O Slovenima, tu je kraj. Da, o Slovenima, tu je Slovenima. Nešto kao što imamo one poznate zapadnjačke serije o Vikinzima, pa ne znam, Demantima, raznima, Langobardima. Da, u Slovenima baš ima nešto sitno, nema baš kvalitetno, tako da mi smo odlučili nakon toga ozbiljnije krenuti u projekt. Ima već od toga koliko, 2 godine? Da se otprilike... 2 godine, tako da smo mi od te 2 godine napisali scenarij, krenuli s produkcijskim pripremama i tako dalje, a sada je vrijeme da malo izađemo u javnost s tim projektom, da se predstavimo i da zapravo se kupimo što više vas kako bi svi zajedno uspjeli onda izvesti taj projekt na vidjelu. Što još možemo reći o projektu? Pa projekt je zamišljen kao nekakav opće slavenski projekt, znači. Dakle, to je nešto u što su od samog početka uključeni svi Slaveni, što je naša glavna publika, naše glavno gledateljstvo. Znači nas oko 300 milijuna. Koliko ste nam dali do znanja, zanimanje svakako postoji, što nam je jako drago vidjeti. Dobro, što još tu reći? Moram malo promisliti. Ispričavamo se, ovo je sve improvizacija, tako da nema pripremljen tekst, tako da malo možda tu i tamo. Da, danas je sve bez scenarija i osim toga treba gledati na cestu, pa eto. Dakle, u samom tome projektu, u osmišljavanju projekta, za nas je zapravo jako bitno, ono što na nas djelovalo je upravo taj manjak nekakvih serija, filmova na naše slavenske teme. Zašto toga ne bi bilo? Ne znam, jer naša povijest nije manje zanimljiva od... Valja možda spomenuti da je to zapravo možda i prvi medijski projekt na praslavenskom. Pa da. Mislim da nema ničeg konkretnog da bi bilo neko baš djelo, a da nije neki video samo čisto. Da.
da je nema konkretnije još, umjetničko koliko nam je djelovanje. poznato, nema još nikakvog takvog projekta, nikakve takve serije, filma ili nečeg sličnog što bi baš bilo na praslavenskom i što bi se trudilo biti čim autentičnijim, povijesno i tako dalje. Dobro. Ukratko smo sad u fazi rada, dakle, dovršava se konkretan produkcijski i financijski plan. To možemo malo To možemo, da. spomenuti. Produkcijski plan. Da, i kreće se ozbiljno s predprodukcijom, dakle, okupilo se već dosta ekipe, ima tu nas što povijesnih stručnjaka, što filmskih stručnjaka. I nadamo se da će vrlo brzo sve biti još konkretnije. Da. Pripremamo sve za našu crowdfunding kampanju koja će, pretpostavljamo, započeti negdje proljeće 2022. Znači za nekoliko mjeseci. A eto, bilo bi zgodno da do tog vremena svi vi koji želite stvarno pomoći možete napraviti nešto što je besplatno, a to je podijeliti naš video ili naše objave, općenito ih stalno dijeliti, jer je projekt među ostalim Pritisnuti i like. vaš projekt. Da, možete pritisnuti isto. Sviđa mi se. Da, što sam htio reći? Znači, projekt je zamišljen od samog početka kao zajednički projekt zapravo, nas i vas. Dakle, bez gledatelja mi nismo ništa. Mi imamo samo ideju, imamo neka sredstva, ali nadamo se i to od vas očekujemo, da oni koji možete i financijski, novčano poduprijete taj naš projekt, dok će dio financiranja biti preko privatnih investitora. Pa eto, to je taj dio. Evo, ja ću samo još za kraj ovog prvog videa napomenuti. Da, kasnije će biti riječi više o crowdfundingu i što zapravo crowdfunding znači, kako to funkcionira, Da. čisto za one koji nisu upućeni u to. Ja bih još napomenuo, to je zamolio vas da nam pišete u komentare neka pitanja koja vas zanimaju, pa ćemo se potruditi odgovoriti ovako. Da, i ne samo pitanja, možete nam napisati koje su vaše očekivanja od serije na temelju onoga što sad znate i obavezno, da, kao što je Marin rekao, pišite nam pitanja svoje komentare, pa eto, možda onda u nekom od budućih videoblogova i odgovorimo na neka od njih. Pa eto, sudjelujte, uključite se. Za sada bi to bilo to, puno vam hvala i do sljedećeg susreta. Pozdrav!